Stanovi za izbjegla i prognana lica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske u zgradi koja se nalazi u Kničaninovoj ulici na Ljubičkeju izgrađeni su u okviru regionalnog stambenog programa. U novi prostor u maju se uselilo 25 porodica koje su plaćale simboličnu zakupninu. Nakon isteka tog perioda stekli su se uslovi za otkup stanova po povlaštenim cenama. Ugovore je potpisao gradonačelnik Čačka u ime grada i novi vlasnici stanova. Naravno, postoji mogućnost koju smo i tada ugovorom definisali sa komesarijatom i sa korisnicima da mogu da isplate te stanove jednokratno, mogu da ih isplati i do 25 godina u ratama u dinarskoj vrednosti bez kamate. Red veličina stana od 55 metara kvadratnih je oko 2.400.000 dinara. Dakle, dosta građana se opredelilo da isplati stanove na taj najduži vremenski rok, ali neki na kraći 15-10 godina, nekoliko stanara i jednokratno. Vlasnici stanova koji su zvanično prešli u njihovo vlasništvo, kupljeni stan ne mogu otuđiti u narednih 5 godina. Ako se nekretnina otuđi posle tog perioda, gradu Čačku se mora isplatiti ostatak sredstava, objašnjava Todorović. Hipoteka stoji na stanu naravno u narednih 5 godina u korist grada Čačka, da bi grad bio zaštićen sa isplatama mjesečnih rata, zavisi u koliko anuiteta, dakle najduže do 25 godina. Ali svakako su ljudi vlasnici svojih stanova. Stanovi na Ljubičkeju izgrađeni su donatorskim sredstvima Fonda regionalnog stambenog programa preko Banke za razvoj Saveta Evrope. Vrednost investicije je 900.000 evra. Grad Čačak je dodatno uložio 200.000 evra u izradu projektne dokumentacije, parterno uređenje, priključke na infrastrukturu do finaliziranja projekta kroz dobijanje upotrebne dozvole i upisa u katastar nepokretnosti.